Ajde, ajde. Dođi. Idemo doma. Ajde. Ajmo. Ajde. Idemo. Sad ću ti uzet. Ma sad ću ti uzet. Uzet ću ti. Ajde. Idemo. Ajde, traži. Traži. Pusti kišobran. Pusti kišobran, ali traži. Ajde. Traži tamo. Dora. Pusti. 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 Traži metilicu. Gdje je metilica? Gdje je metilica? Ja ću ti uzeti metilicu. Pusti kišobran. Pusti kišobran. Bog. Pusti kišobran. Pusti! Luda mi je za kišobranom u zadnje vrijeme maksimalno. Ne, Dora. Ne. Ne. Da, vidim.